Dobroveče. Vreme je za događaje koji su u oblasti kulture i umetnosti obeležili dan. Ja sam Dragan Vučelić i za sadržaje emisije izdvajamo. U Srpskoj akademiji nauka i umetnosti je održana konferencija za medije. U Institutu Cervantes otvorena izložba Antifašistički školski priručnik. Biblioteka Univerziteta u Lajdenu nedavno kupila izuzetno vrednu mapu Surinama. O predstojećim danima Mije Aleksića razgovaramo sa Draganom Arsićem, direktorom Kulturnog centra u Gornjem Milanovcu. U Srpskoj akademiji nauka i umetnosti održana je konferencija za medije o aktivnostima i programima akademije do kraja tekuće godine, kao i o izborima u članstvo SANU koji su predviđeni za narednu godinu. U naredna 4 meseca, kako je najavljeno, Akademija je pripremila veoma bogat program koji obuhvata naučne i umetničke skupove, predavanja Svečane akademije i izložbe. Iz predstojećeg programa izdvojen je ciklus predavanja Veštačka inteligencija, koji će biti održan od 19. septembra do 11. decembra. U galerijskom prostoru Akademije biće predstavljena izabrana dela iz likovne zbirke Narodne biblioteke Srbije i održana izložba posvećena životu i delu hemičara i akademika Sime Lozanića. Biće organizovani naučni skupovi povodom 100 godina od rođenja akademika Nikole Hajdina i Ivana Antića, 125 godina od rođenja Ilije Đuričića, Sretena Stojanovića i inostranog člana Henrija Mura. Kada je reč o izborima u članstvo SANU, koji će biti održani naredne godine, predsjednik Akademije Zoran Knežević je istakao da je predstojeći period do kraja tekuće godine posvećen pripremama izbora i eventualnim promjenama statuta radi unapređenja izbornog procesa. Kao jedan od glavnih problema, akademik Knežević je izdvojio nesrazmerno mali broj žena u članstvu i kritično mali broj članova u Odeljenju društvenih nauka Akademije. U galeriji grafičkog kolektiva otvorena je izložba Beli svet u koloru fotoreportera CBC Newsa iz Toronta Saše Petričića. Na svojoj prvoj izložbi u Beogradu autor se predstavlja fotografijama koje je zabeležio na svim kontinentima u svojoj bogatoj novinarskoj karijeri koja traje duže od 30 godina. Kao novinar, pisac i reporter, Saša Petričić fotografije stvara i koristi na poseban način. One su vizualne ilustracije doživljenih prizora u ratovima u Siriji, Gazi i Afganistanu, na protestima, tokom prirodnih katastrofa. Tokom 3 decenije profesionalnog rada, putovao je po svetu i za kanadske medije izveštavao o najrazličitijim zbivanjima. Zanimaju ga ljudske priče, kojih nema u udarnim vestima. Zato je naziv izložbe Beli svet u koloru. Ima puno tih raznih stvari koje, kad se gleda malo dublje, može da se nađe. I tu su te kolore. Tu je to što su nekada srećne stvari, nekada nisu srećne stvari, nekada su crvene i žute i vesele boje, nekada su crno i nisu toliko vesele boje, ali je komplikovanije nego to što normalno vidimo. Saša Petričić je rođen u Srbiji, studije je završio u Kanadi, radi na njihovoj nacionalnoj televiziji. Bio je 5 godina dopisnik iz Azije i 4 sa Bliskog istoka. Dobitnik je kanadske nagrade za najbolju nacionalnu reportažu. Čak i generalno kanadski reporteri nisu mnogo išli u Siriju za vreme tog rata. Opasno je bilo i ja mislim, zato što sam mogao da prevedem neku tu priču, da ljudi imaju neku ideju kako je tamo i kako se osjeća kad si u sred takvom nekom mestu gde je rat. Za prvu izložbu priređenu u Beogradu u grafičkom kolektivu, autor je odabrao više od 30 fotografija. Publika može da ih vidi do kraja septembra. Povodom 100-godišnjice Republike Turske u Domu omladine Beograda će se do 15. septembra održavati Dani turskog filma. Raznovrsnost turske kinematografije od njenih komercijalnih ostvarenja kakva je ljubavna priča životni vek jedne pahulje do art filmova posebnog autorskog izraza kao što je Predanost Hasan Semiha Kaplanoglua predstavljena je na danima turskog filma. Program čini 14 ostvarenja, nagrađivanih na svetskim festivalima.
Nisam išao logikom šta se meni sviđa kao profesoru filma ili reditelju, nego sam želeo da srpskoj publici u pravom smislu reči predstavim šta se to dešavalo u posljednje 2-3 godine u Turskoj. Bilo da je to porodični film, da je to drama, akcioni film ili komedija. Dani turskog filma su u Beograd doveli autore kao i glumce. Jedna od gošća je nagrađivana rediteljka Sevgi Hiršojzer, čija će porodična drama Zemlja biti prikazana u četvrtak. Ovo je moj prvi dugometražni film koji govori o prelasku jedne porodice iz sela u grad. Želja mi je bila da prikažem svu različitost između sela i grada. Film je sporog ritma, ali to odgovara priči. Turska kinematografija jeste u ekspanziji, ali za nas nezavisne filmske autore je malo teže. Ipak mislim da za dobar film nisu neophodni veliki filmski setovi, već dobra ekipa i ljubav. Dani turskog filma su i prilika za razgovore o koprodukcijskoj saradnji srpske i turske filmske industrije, kao i o saradnji na polju televizijskih serija. Manifestaciju će 15. septembra zatvoriti projekcija filma Doba netrpeljivosti o dvojici braće iz siromašnog predgrađa koji žele da uđu na bazen luksuznog stambenog kompleksa u komšiluku. Reditelj Aydin Orakom će nakon filma razgovarati sa publikom. U Institutu Cervantes otvorena je izložba Mauricija Amstera i Waltera Reutera, antifašistički školski priručnik. Neposredno pred izbijanje Drugog svjetskog rata, na Iberijskom poluostrvu trajao je sukob dve Španije. Sa jedne strane bili su republikanci, uz koje su anarhisti, komunisti i svi drugi levičari, a sa druge nacionalisti, uz podršku desničara, fašista i sličnih grupacija. U takvoj atmosferi osmišljen je kao sredstvo za opismenjavanje republikanskih vojnika, ali zahvaljujući radu izuzetnog grafičkog dizajnera tog doba, Mauricija Amstera i fotomontažama Waltera Reutera, ključnog fotografa španskog građanskog rata, ovaj priručnik je 80 godina kasnije Digitalna biblioteka Evropske unije uvrstila među najznačajnija dela španske umetnosti. Ono što je možda i najvažnije za ovaj priručnik jesu upravo te fotomontaže koje mi pokazujemo na ovoj izložbi kako su nastale, jer imamo priliku da prikažemo i fotografije koje je Walter Reuter uradio, da bi nakon toga Mauricio iz njih napravio fotomontaže i na taj način vidimo, koliko što je zapravo rijetko, kako dva umjetnika zajedno rade na jednom projektu. Posle pobede frankista sa stotinama hiljada španskih republikanaca, autori priručnika odlaze u egzil. Reuter u Meksiko, gde nastavlja da se bavi fotografijom, a Amster u Čile radeći kao grafički dizajner u izdavaštvu. Priručnik je prvi put izložen u Madridu do aprila ove godine, nakon čega stiže u Beograd. Publika ima priliku i da vidi nedavno pronađene negative i fotografije koje su služile za izradu fotomontaža. Walter Reuter je jedan od najvažnijih fotografa španskog građanskog rata, ali on u isto vrijeme i velika nepoznanica, velika misterija. On je, zahvaljujući pronalazku koji se desio 2004. godine, kada smo našli kod jednog od njegovih prijatelja posle toliko vremena kutiju sa 4000 negativa, on tek sada biva pozicioniran kao jedan od najvažnijih fotografa, iako u to vrijeme radio kao zvanični fotograf republikanske vlade. Izložba je upotpunjena i pratećim programom koji podrazumeva stručna vođenja, okrugli sto i projekcije filmova u kinoteci o španskom građanskom ratu. Ilustrovana avantura sa srebrnim letačem Tmina iza zvezda velikog italijanskog autora Claudia Castellinija nedavno je prevedena na srpski jezik. Tmina iza zvezda, po željama autora, dolazi u posebnom velikom formatu i u crno-belom izdanju. Srebrni letač, superheroj beskompromisnog moralnog kodeksa, sklon introspektivnim monolozima, svojevrsni pali anđeo, ovaj put nam doleće u spektakularnom hiperdinamičnom crtežu. Autor Claudio Castellini je početkom 90-ih postao prvi italijanski strip crtač koji se probio na američko tržište, dok je prvobitnu slavu stekao radom na junacima kuće Sergio Bonelli Editore, Dilanu Dogu i Natanu Neveru. Ipak, za punu stilsku slobodu koja je značila naglašavanje anatomije uz kadriranje inspirisano filmskim tehnikama, priliku je dobio tek u saradnji sa Marvelom. Dok je Castellini radio za Bonelli, bio je prinuđen non-stop da prati brojne uredničke smernice i tek je saradnjom sa Marvelom i radom na ovom grafičkom romanu prvi put dobio potpuno odrešene ruke da prikaže svu raskoš svog talenta i rezultat nije izostao. Crtež je nesvakidašnje raskošan,
prepun detalja i čoveku prosto zastaje dah kad ga vidi. Claudio sa razlogom to smatra svojim najznačajnijim i najstrastvenijim delom i ono je predstavlja njegov magnum opus. Ono takođe predstavlja i presedan u svetu strip izdavaštva, jer je to bio prvi slučaj da jedan evropski autor radio za veliku izdavačku kuću u Američku, kao što je Marvel, a bez preseljenja u Ameriku od kuće, i to u doba sredine 90-ih, pre pojave brzog interneta i raznih alatki za komunikaciju kojima raspolažemo danas. Na Darkwoodovom izdanju sarađivao je sam Castellini, koji je osim intervjua našem izdavaču dao i prečišćene skenove originalnih tabli, kao i skice nastale tokom rada na ovoj kultnoj epizodi Silver Surfera iz 1995. U Holandiji je biblioteka univerziteta u Leidenu nedavno kupila izuzetno vrednu veliku mapu Surinama, bivše holandske kolonije. Nju je rukom nacrtao Nemac Helmut Heinrich Himke 1830. godine. U Leidenu je predstavljena mapa Surinama u razmeri 250 cm sa 90 cm. Nacrtao je Helmut Heinrich Himke, zvanični geometar koji je radio za holandsku kolonijalnu administraciju. Na njoj su predstavljene do sada nepoznate informacije, uključujući i naselje u kojima je živjelo matično stanovništvo i oblasti na kojim su bile plantaže na kojima su radili robovi. Ovde se vide sela u kojima su živjeli robovi begunci Maruni. Zbog toga su naznačena velikim slovom M. Oni su se pobunili protiv vlasnika plantaža i holandskog kolonijalnog režima. Na drugim mapama vidi se da su ta sela spaljena kako bi se prenela poruka da su robovi pod kontrolom, ali u praksi to nije bilo tako. Mapu jednoj knjižari, antikvarnici u Maastrichtu, video ekspres za Surinam, Karl Harnack, kasnije je otkupila biblioteku u Leidenu. Svi ti robovi su prirodno vodili poreklo sa plantaža, pa mnogi ljudi surinamskog porekla odlazi da tamo traži svoje korene. Pronalaze sve plantaže koje su ovde imenovane. To su važni izvori, a imena plantaža su se tokom vremena menjala. Pošto mapa nikada nije štampana, bila je praktično nepoznata, a važan je istorijski izvor za Surinam. U poslednjim decenijama ropstva na toj teritoriji. Kupovinom mape omogućava se da ona bude dostupna istraživačima za obrazovne svrhe, ali i široj javnosti. U čast Mije Aleksića, Kulturni centar i opština Gornji Milanovac od 26. septembra do 10. oktobra organizuju dane Mije Aleksića. Gost emisije je Dragan Arsić, direktor Kulturnog centra. Dobroveče i dobrodošli u Kulturni dnevnik. Bolje vas naći, dobroveče svim gledacima. Manifestacija počinje na dan kada je tačno pre 100 godina rođen velikan našeg glumišta Mije Aleksić. Kao uvertira u program, već je otvorena izložba Lubarda, jedna priča, predstava o solo Mio, otvorit će zvaničnu manifestaciju. Šta još gledalci mogu da očekuju? Tako je, kao što ste rekli, baš 26. je 100 godina od rođenja velikana Mije Aleksića, a mi kao kulturni centar od ove godine se i zovemo zvanično Kulturni centar Mije Aleksić Gornji Milanovac. Naravno, pošto je Mije Aleksić bio sveobuhvatni umetnik koji se bavio sa više umetnošću, ono što se malo zna, da se bavio i slikarstvom. Naime, 90-ih, kada smo ga pozvali na likovnu koloniju u Gornji Milanovac, on je tad bio krhkog zdravlja, ali je poslao nekoliko slika, tako da zbog toga su i izložbe deo manifestacije. Znači, uz Lubardu biće tu i dokumentarna izložba o Miji Aleksiću koja datira još od 2013. koja se svake godine dopunjuje i sa zadovoljstvom možemo da kažemo da je ona bukvalno ceo njegov životni vek još jednom proživjela, tako da tu izložbu su mogli da vide ljudi i u Kragujevcu, i u Beogradu, u Jagodini, ali i u Puli i svuda u regionu. Naravno, spremili smo bogat kulturno-umetnički program koji će trajati do 10. oktobra, pored produkcije predstave o solo Mio, koja je, da kažem, će podsjetiti ljude na neke bezbrižne dane, odnosno na vreme kada je Mija Aleksić snimao Veselo veče, kada je humor bio benigan, da kažem, zdrav i kulturan. Tako da napravljena je jedna predstava koja će predstaviti njegove uloge i u pozorištu i na filmu i naravno celokupni njegov opus. Osim pozorišta, osim filmova, osim izložbi, bit će tu i dečjih predstava kao i dosta dečjih radionica, tako da pozivamo sve da posete naš sajt i naše Facebook stranice da pogledaju stvarno bogati program. I naravno,
najbolje dođe u godini Milanovac od 26. do 10. oktobra. Ovogodišnji dobitnik nagrade Mija Aleksić je glumac Branimir Brstina. Čestitamo gospodinu Brstinu. Ono što je specifično za nagradu Mije Aleksić je biti glumac. To je da prethodni laureati delegiraju za sljedećeg nosioca te nagrade. Tako da njemu su dodelili i Jezdić, i Dugalić, i Kičić, i Olga Aldanović, i Vesna Trivalić, što samim tim daje najčini da neko iz profesije daje odluku ko je sljedeći nosilac. Tako da tog 26. pre predstave će biti uručena nagrada Mije Aleksić biti glumac. Kulturni centar Gornji Milanovac organizator je i mnogih drugih manifestacija. Naravno, mi je koncept Kulturnog centra u Gornjem Milanovcu gradimo godinama. Znači, naravno, Međunarodno bijenale umetnosti minijature je jedna od najprepoznatljivih manifestacija u Gornjem Milanovcu. Također, festival Kratka forma, likovna kolonija Mina Vukovanović-Karadžić, da ne nabrajamo, ali u svakom slučaju jedan smo od najaktivnijih kulturnih centara i po oceni Ministarstva kulture. Zahvaljujemo se svim institucijama koje nam pomažu, a odnedavno smo i članovi Europa Cinema, znači da ispunjavamo sve kriterijume Evropske unije i ušli smo u porodice evropskih bioskopa. Bavite se muzikom, šta ima novo na tom polju? U svakom slučaju, tokom leta raduje me što smo imali dosta koncerta sa grupom 357. Spremamo neke nove stvari i očekujemo nove koncerte. Naravno, treba biti aktualan, tako da kada znate kako je stanje na sceni, znači onda možete da vodite celokupne i organizacijane stvari u kulturi. Najlepše hvala na gostovanju i vidimo se 26. u Gornjem Milanovcu. Hvala i vama. Hvala i vama na pažnji, poštovani gledaoci. Gledali ste Kulturni dnevnik. Do sutra i nove emisije. Laku noć.